Što se tiče same setve ove godine, ona je poprilično razvučena, pre svega zbog vremenskih prilika, tačnije ne prilika. Na parcelama gde je posejana soja i krenula da niče, imamo u isto vreme već i nicanje korova. Na osnovu rezultata od prošlogodišnjih herbicidnih ogleda, Rhythmix Plus se pokazao kao visoko efikasan na korove kao što su solanum, poligonumi, tatule, gorušica, a takođe i izuzetno selektivan na soju. Preporuka je da se sa prvim splitom, sad već može ući jer je soja već iznikla, to je doza od 0,9 litra po hektaru uz okvašivač Alteox. Koliki će biti razmak između prvog i drugog splita, preporuka poljoprivredne stanice je da proizvođači nakon 5-6 dana odu na parcelu da osmotre situaciju, da vide kakva je situacija sa korovima i da na osnovu toga ocene da li je momenat za drugi split. Takođe, moram da napomenem da se povede računa o tome da ne bude i prevelik razmak između prvog i drugog splita. Kada se ulazi sa herbicidnim tretmanom, napomenula bi da proizvođači da se ne zaleću i da ne idu odmah nakon padavina, zato što je biljka nakon padavina izuzetno osetljiva. Tako da je preporuka Poljoprivredne stručne službe Novi Sad, sačekajte 1 do 2 dana i nakon toga može da se uđe u njivu i da se uradi herbicidni tretman. Na osnovu rezultata herbicidnih ogleda od prošle godine, na parcelama gde smo imali pojavu ambrozije, tu smo uz Rhythmix dodavali rampu 0,3 litra po hektaru, što se pokazalo izuzetno dobro i visoko efikasno na ambroziju. Takođe bi napomenula da se obrati pažnja na sam uzrast ambrozije, pošto nam ambrozija predstavlja veliki problem u sevu soje, pre svega zbog njene rezistentnosti. Znači, faza uzrasta ambrozije ne sme da bude poodmakla da bi efikasnost herbicida bila adekvatna. Za prvi tretman soje već godinama primenjujem dobro poznat preparat od Galenike fitofarmacije Rhythmix Plus. Znači, njega radim u split aplikaciji sa razmakom od 7 do 10 dana. Jako je efikasan na iznikle korove. U ovoj kombinaciji smo prošle godine prvi put primenili Foligal Turbo S u količini od 3 litre po hektaru. On je specijalizovani biostimulator za soju i suncokret. Foligal Turbo S nije zamena za đubrivo. On pokreće biljku da u takvim stresnim uslovima pomaže usvajanje đubriva koje se nalazi u zemljištu. Prošle godine kad smo ga koristili imali smo povećanje prinosa 350 kg po hektaru. Znači, zajedno smo ga koristili sa preparatom Rhythmix Plus. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.